Dženaza se može pratiti i to može biti ovaj posmatrano sa dva aspekta, da kažemo, može biti ovaj obavljen na dva načina. Prvo, da se dženaza prati do mjesta na kome se klanja dženaza i da se klanja dženaza. To je prvi stepen ili prva deređa. I druga deređa jeste da je pratiš od mjesta na kome se, nakon što si klanjao dženazu svakako, od mjesta na kome se klanjala dženaza do mezara. To je drugi stepen u druga deređa. Jer je došao u hadisu Ebu Hurajre, koga bilježe Buharija i Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko prati dženazu dok joj se ne klanja, dok ne bude, znači, obavljena dženaza namaz, ima jedan kiraf. Nagrada mu je jedan kiraf. Ako bude pratio dženazu do njenog ukopa, ima nagradu dva kirata. Pa su upitali Allahov poslaniče, a šta su to dva kirata? Pa je rekao da su to kao dva brda, kao dva puta brdo Uhud. Svaki od njih je kao brdo šta? Uhud. Ima jedna predaja kod muslima, sjećam se da kaže se wa askaruhuma misle džebeli Uhud. A manji od ta dva kirata je kao brdo Uhud. Znači da onaj drugi šta još? Da onaj drugi još veći. Znači velika nagrada pripada čovjeku gdje god ima priliku da klanja dženazu, neka to ne ostane ni po koju cijenu. Pa bilo da čovjek ode na umru ili na hađ, vidjet će dole često, biva našao na hađu, posle svakog namaza je ovaj dženaza. I rijetko kad da bude namaz da nema dženaza. I to ne jedna, nego po 10-15 dženaza, zavisi koliko bude. I ljudi nakon namaza odmah požure, vraćaju se u hotele, ostavi živ bio, klanjaj, uzmi, za to što klanja dženazu, uzmi nagradu. Za malo djelo dobiješ veliku nagradu. Da čovjek ne treba, znači, propustiti nikako klanjanje dženaze, a ako ima mogućnost da je prati do mezara dok se ne ukopava, pa to je hajdi bereket i to je velika pouka, to je velika pouka za čovjeka. Jer, braćo, ko živi daleko, ko živi utopljen u ovaj svijet i ne prisjeća se smrti, ne razmišlja da će se jednom dana vrati svome stvoriti raze ođel, pa njegova pravila će biti poremećena u životu. Samo onaj ko se prisjeća smrti, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, uzguru hadimen lezat, sjećajte se onoga što će prekinuti vaše naslađivanje. Mislim na smrt, sallallahu alejhi ve selleme.